O otkazivanju sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, mogućem ujedinjenju opozicije u Republici Srpskoj, evropskom putu BiH, ali i ostalim aktuelnim temama razgovaramo u narednim minutama. Naš prvi gost je Nebojša Vukanović, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske i predsjednik stranke Za pravdu i red. Gospodine Vukanoviću, dobar dan, hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan, hvala vama na pozivu i pozdrav svim vašim gledalcima, pozdrav iz Neveselja. Danas sam imao jednu sjednicu posebnu skupštine opštine Poča koja je bila ovako zanimljiva u putevima, smo mi potpuno izolovani, a onda sam došao do Neveselja. Hvala na pozivu. Hvala vama. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske prvobitno je zakazana za 6. mart, zatim i otkazana. Razlog je najavljeno odsustvo velikog broja zastupnika zbog suđenja Miloradu Dodiku. Kako gledate na ovaj razlog otkazivanja sjednice? Pa sjednica je zakazana za početak marta, tek nakon što sam napisao tekstove i apelovao na Nenada Stevandića i skupštinsku većinu da nakon dvomjesečne pauze ne... Dakle, posljednja sjednica je bila kraj decembra i preveliki je to period da skupština ništa ne radi. Mnogo je važnih pitanja kojima bi se trebalo govoriti od rudarenja na Majevici i otvaranja rudnika lignita, od predaje rudnika uglja u Ugljeviku, poskupljenja struje, odluke Ustavnog suda, sveopšte haosa i anarhije. Dakle, mnogo je važnih suštinskih tema kojima se trebalo razgovarati, trebalo je zakazati sjednicu još krajem januara i početkom februara. Ovo je preveliki period da ništa ne radimo, ali jednostavno to je interes vlasti da se nema sjednica, da ne čuje narod šta se događa i kad se zakažu, gleda se da one što kraće traju. Najavio sam, nažalost, da će upravo zbog suđenja Dodiku biti otkazana sjednica Narodne skupštine. To je jedno u nizu velikih poniženja ove važne institucije, jer Milorad Dodik je uzurpator, beskrupulozni makijavelista koji gazi i ponižava sve u ličnom interesu i on je naredio tim svojim skutonašama i pristalicama i podanicima i svoje partije koji moraju bez pogovora da ga slušaju da odlože sjednicu kako bi poslanici, ministri, videli se tamo i Zoru Vidovića da nabrajamo premijera. Gospodine Vukanoviću, međutim, drugačije razloge navode u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Pojedini mediji prenose kako je iz skupštine potvrđeno da je rukovodstvo na službenom putu u Rusiji i Austriji. Oni nama ne podnose račune, nemam pojma, vjerujte mi, ni da su dobili poziv. Mi smo, posebno ja, smo za njih veliki protivnik i oni nas nioče ne obavještavaju. Moguće da su uzgled otišli u Rusiju i Austriju, ali mnogo su nama važniji naši problemi, nego što će oni da trčkaraju po Evropi, traže kredite, slikaju se, ubiru neke jeftine političke poene i troše narodne novce. Mnogo je ovdje pitanja koje treba da se raspravljaju, pa kad mi završimo narodnu sjednicu, donesemo važne odluke, raspravljamo važna pitanja, onda nek idu na suđenje, prave farsu. Dakle, to je s jedne strane, to je samo izgovor da su oni u Austriji i Rusiji. Zna se da je ključno to što je, vidjeli ste juče Stevandića da je bio u Sarajevu, ako on mora da ide na put nešto hitno, ima toliko potpredsjednika, oni mogu da ga mijenjaju dan, dva dok je odsutan, ali nema potrebe da narod čeka i da mi ne zasjedamo zbog njihovih nekih privatnih ili političkih obaveza. Ali taj sjednica će se održati naredne sedmice. Milorad Dodik je jučer ispred suda govorio kako se osjeća nesigurno u BiH i postupci protiv Dodika i direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića ponovo su spojeni nakon što su ranije bili razdvojeni zbog Lukićeve bolesti. Kako gledate na ovaj postupak? A meni ga je žao, mora pojačati obezbeđenje. Očito mu je malo, 56 miliona, treba mu pojačati budžet. Dakle, to je njegovo poigravanje. Taj sudski spor je jedna velika farsa u koju on igra. Čovjek je od proteklih 20 godina, njegova vlast traje neprekidno, u drugom mandatu 18 godina, sad ulazim u 19. Prije toga je bio 3 godine na vlasti. On je počinio toliko zlodjela, štetnih ugovora, korupcije, kriminala koja se vrijedi milijardama. Podneseno je desetine i stotine krivičnih prijava i protiv njega i protiv drugih odgovornih raznih sudovima, ali on nikad, nažalost, nije bio predmet bilo kakve ozbiljne istrage zato što je zarobio pravosudni sistem direktno preko svog savjetnika Milana Mita Tegeltije, koga sad šalje u Rijeku da bude tamo nekakav konzul, također jedan korumpirani čovjek, ucijenjeni marioneta. I dakle, Milorad Dodik ovaj sudski spor koristi
kako bi pokušao da povrati rejting Poljuljani jesene. Znaja, mi smo se juče zadužili za 40 miliona maraka, ali o tom niko ne govori. Upravo sam vas to htjela pitati kada smo već kod novca. Dakle, vlada Republike Srpske prodala je jučer na Banja Lučkoj berzi 40.000 obveznica po cijeni od 1.000 maraka i tako se zadužila za novih 40 miliona maraka. Ovo zaduženje će građane i budžet koštati 52 miliona maraka. Kako komentarišete novo zaduženje s obzirom na to da se konstantno govori o prezaduženosti Republike Srpske? A mi jesmo prezaduženo, što govori podatak da se mi zadužujemo po kamatnoj stopi od preko 11%, tako planirajte izađu, ne znam da li da neke međunarodno tržište i obveznice, oni ne gledaju ni kakvi su uslovi, ni kolika je kamata, bitno je da kupe vrijeme, da imaju para, da se zaduže, prodaju obveznice, trezorske zapise, da isplate plate, penzije. Vidjeli ste da je štrajk u pravosuđu, da opšti je haos na svaku stranu, ali samo jednu rečenicu da kažem za sudski spor. Taj sudski spor je obična farsa koja služi da se poveća rejting SNSD-a, kakav god bio ishod, on će biti, Dodik će biti, imati od toga političke koristi. Ako ga koji slučaj nešto kazne, a ja sumnjam, i dobije neku blagu kaznu, onda će biti proglašen žrtvom kako se on bori za napaćeno srpstvo. A ako slučajem bude oslobođen, onda će on ispasti neki veliki superheroj koji je pobjedio tobož međunarodnu zajednicu, a istovremeno javnost u Bosni i Hercegovini ne zna da se Milorad Dodik preko Borjane Krišto u Tirani obavezao na deklaraciju koja je izrazito antiruska, on se sa Kosovom. Dakle, Kosovo je otrgnuto iz Srbije i primorava se i Srbija i Bosna i Hercegovina svi da se potpisuje ovo nekakvu deklaraciju o cjelovitosti Ukrajine i suverenitetu. A istovremeno se oduzima, a Kosovo se potpisuje skupa sa Srbijom, što je jedna velika licemjerstvo, i Milorad Dodik na to pristaje, između ostalog da će obnoviti Ukrajinu, dati novac za oružanje, i između ostalog da će isporučiti Putina i sve lidere Rusije međunarodnom Haškom tribunalu. A to ne gospoda iz Ruske ambasade, ne gospodin Kalapuhov, evo sad ga javno prozivam, nek izađe u javnost, pa ne kaže zbog čega je dao orden Dodiku. Da li zato da bi on preko Borjane Krišto pilatovski prao ruke i pristajao na svu politiku Bosne i Hercegovine koja se pridružila Evropskoj uniji sankcija i odnosa koji ima prema Rusiji, kome se obavezala će isporučiti Putina, Lavrova, Zaharovu, ne znam koga, sutra Međunarodnom sudu. To je jedno licemjerstvo kome učestvuje i nažalost i ruski ambasador, ali tom deklaracijom na koji je pristao Dodik jasno je pokazao da je on marioneta u rukama stranaca i sad sa strancima igra u igru. Nema skenera, nema fair izbora, ni od fair izbora, bar izbornog dana, ali zato on za strance radi što se očekuje, daje brudnik litijuma i pristaje na ovakve sramne deklaracije kako je potpisao. Ali evo, još jedna vrlo važna tema. Evropski put Bosne i Hercegovine u fokusu je već duže vrijeme. Da li mislite da ćemo 21. marta otvoriti predpristupne pregovore? A šta nam znače pregovori kad smo mi iz tri svjetlosne godine udaljeni od svakog normalnog svijeta od Evropske unije? Slušao sam prije ovoga gospodina Konakovića koji igrao košarku. Velika razlika između košarke i politike i spoljnje i poslova. On se vrlo loše snalazi. Bijedno je da tamo on kaže da smo mi dobili neku nagradu i neku pohvalu od nekih mađarskih diplomata zato što smo svojili... Ali evo, evropski zvaničnici koji konstantno dolaze u Bosnu i Hercegovini u posljednje vrijeme ne bi se složili s vama. Čak su i pohvalili napore za evropski put Bosne i Hercegovine. A Bosna i Hercegovina jeste ovakva najsiromašnija, najzarobljenija, najkorumpiranija zbog licemjerstva i takvog odnosa evropskih političara i međunarodne zajednice i stranaca. Oni podržavaju korumpirane političare na vlasti, dubaju jedra i Dodiku i Čoviću i svim ostalima. Zbog čega to rade? Pa zato što im interes da mi budemo kolonija, da im uzmemo kredite, da prodamo elektroprivredu, da otvorimo rudnike. Videli smo premijer Nikšić otvara nekakve rudnike Englezima u Varešu sa rudnom rentom od 3%. A ovaj daje jedini rudnik koji će biti u Europi, bit će na Majevici zato što ga je Dodik dao američkom generalu. Zato što smo mi kolonija u srcu Europe. Da njima stalo da mi budemo dio Evropske unije, ne bi podržavali korumpirane političare, davali stotine miliona. Kome je onda više stalo, njima ili nama da budemo u Evropskoj uniji? Pa dakle, kod nas, vjerujem da je većina građana Bosne i Hercegovine mogla da bude dio razvijenog svijeta, ali sa ovakvom političkom elitom, pod navodnicima, sa Čovićem, Dodikom, Trojkom, Bakirom i svi ostalim retrogradnim strukturama koje nas vode 30 godina, mi nikad nećemo doći u predvorje Evropske unije.
Biće, ostaćemo ono što smo i sada. Sanitarni koridor gdje će biti odgled, ništa, samo pihać, pa pogledajte kako žive tamo ni migranti koji su još uvijek tamo i kako po potrebi kad treba Evropljanima i puštamo da nastave dalje put u Evropsku uniju. To je slika Evropske unije. Gospodine Vukanoviću, za SNSD sjedište apelacionog suda bi trebalo biti u Banja Luci, trojka insistira da bude u istočnom Sarajevu. Po čijem će biti na kraju? A šta znači gdje će biti sjedište? Ako su sudije korumpirane... To znači s obzirom da se ne mogu složiti oko toga. Dakle, a to je trivijalno pitanje. To jest mi umijeće političara da mi ne pričamo o Debevecu koji je prodao državu za nekog pola iz 2014. godine i koji sarađuje sa kriminalcima i putuje po svijetu i uzima pare prodajući državu za 10-15 hiljada baraka nekim autokućama da ne bi plaćali obaveze prema državi. I mi ne pričamo o tome i kako nam je korumpirano pravosuđe, zašto nam je uhapšeno smijenjeno 5 zadnjih glavnih tužioca suda Bosne i Hercegovine i tužilaštva koje je najveće, koje je trebalo biti najveće. Zamislite kakva je korupcija na nižem nivou, šta se tamo radi. I mi pričamo će li biti neka zgrada suda u istočnom Sarajevu ili Banja Luci. Evo da se dotaknemo i nižeg nivoa opozicione. Stranke u Republici Srpskoj održale su nekoliko sastanka na temu zajedničkog nastupa na lokalnim izborima. Koliko je to izvjesno? Pa izvjesno je tamo gdje imate u opoziciji iskrene ljude koji jesu prepoznati kao opozicionari, napravit će se dogovor. Tamo gdje imate papke, izdajnike, poput Raška Stanivukovića u Banja Luci, koji je odgovoran za... Sjetite se kada je čovjek ulagao prošle godine, pričao, snimao priloge kako se rade pružni prijelazi u Zalužanima. Sinoć je bila tragedija. Gdje je tu njegova odgovornost? To je jedan izdajnik koji je razorio opoziciju. Tamo gdje, ako bude insistirao PDP na Drašku Stanivukoviću, a ne na Igoru Crnatku koji je predstavnik tih zdravih struktura PDP-a, to će biti jedan veliki problem. Naravno, dakle, ništa od nastupa zajedničkog na lokalnim izborima? U 90% opština će opozicija nastupiti zajednički. Ali tamo gdje imate Cicka Bjelicu, Vasilija Perića, koji su u fuziji sa SNSD-om, ili Draška Stanivukovića, ti ljudi koji se zovu opozicionarima, a u stvari su marionete Milorada Dodika, sa njima nema ništa zajedničko. Zdravo vino u zdrave sudove, u nove sudove, to je dakle jedan citat iz Evanđelja koga se mi držimo, i sa bilo kim ko sarađuje sa mafijom i sa ova vladajuća stranka je mafijaška organizacija. S nama nema šta da... Gospodine Vukanoviću, pojedini analitičari tvrde da opozicija u Republici Srpskoj godinama najavljuje politički kraj Dodika kojim, kako kažu, gori pod nogama, koji se boji stranaca i koji će otići u zatvor. I sve zapravo ostaje samo na pričama. Pa da nije takve uloge međunarodne zajednice članova CIK-a koji već 10 godina tolerišu krađu izbora, mi smo svjedočili da kontrolno brojanje je pokazalo da je Milorad Dodik ukrao najmanje 15.000 glasova za predsjednika, a članovi CIK-a korumpirani i ucijenjeni nisu željeli da otvore ostale vreće da se vidi koliko su tamo glasova pokrali. Dakle, Jelena Trinić je pobjedila, to je svako mjesto da je ona kao kandidat opozicije pobjedila Dodika. Ne bi on krao glasove da je mislio da je pobjednik. Ali, nažalost, Kristijan Schmidt, koji je rekao da su to manje nepravilnosti, američki ambasador, koji je, gledajte čuda, skida, ustavlja na crnu listu Igora Dodika, sina Milorada Dodika, sad organizacijskog sekretara, prestalo nasljednika, stavlja ga na crnu listu zbog izborne krađe, zloupotrebe, kupovine biračkih odbora. A posle izbora, kad je to Igor radio, oni legalizuju tu ukradene izbore Milorada Dodika. Što govori o licemjerstvu međunarodne zajednice vodećih sila Zapada. Mi smo ostalo nam je još vrlo malo vremena, a važno mi je da nam odgovorite na anketno pitanje za naše političke goste. Kada je u pitanju obavezno služenje vojnog roka, znate li kada je ukinuto i da li bi u Bosni i Hercegovini ponovo trebali uvesti obavezni vojni rok? Vojni rok je ukinut 2005. i 2006. godine, mislim kad su osnovane oružane snage Bosne i Hercegovine, da je 2005. bila zadnja generacija koja je išla u vojsku Republike Srpske. Mi se ispred liste za pravdu i red zalažemo za potpunu demilitarizaciju. Nama ne treba oružje, ovo je rovito područje, mi nećemo da budemo topovsko meso NATO-a koji će ići u Ukrajinu, kao što sad idu tamo da ratuju ljudi, mi želimo da budemo područje mira. I zato se zalažemo za smanjenje utjecaja stranaca. Mi smo protiv bilo kakvog naoružavanja i mi se istinski već dugo vremena zalažemo za demilitarizaciju Bosne i Hercegovine, da imamo jednu počasnu
neku stražu, jedinicu i da imamo specijalnu jedinicu protiv borbu protiv mafije i protiv organizovanog kriminala i korupcije, vojske i da to budu neke male oružane snage koje će služiti za sve svrhe, a ne da imamo vojsku koja će trošiti 300-400 miliona kako bi mi bili topovsko meso NATO-a. Dosta smo mi ratovali u interesu velikih sila i mi se borimo da ovaj vijek 21. bude vijek mira u kome neće biti ratova i stradanja kojih je nažalost bilo i previše u 20. vijeku. Nadamo se da će biti mirno u 21. vijeku. Gospodine Vukanoviću, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i pozdrav svi vaši gledalci. Nebojša Vukanović, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, bio je gost emisije BHT1 Uživo.